Lidža je oduvijek svojom ljepotom mamila uzdahe svih onih koji su je pohodili. Bogata historija i prirodna bogatstva ove biserne sarajevske kapije opjevane su u pjesmama. Iz planinske utrobe Igmana izvire u svijetu čuvena voda. Starije generacije i putnici namirnici u neizbrisivom sjećanju nose najljepše izlete i šetnje kroz iliđanske prirodne ljepote, koje su krasile ovaj prelijepi komad Bosne i Hercegovine. Zelenilo i plave, bistre vode zaustavljale su i pogled i dah svih onih koji bi se našli u okrilju predivnih pejzaža podno Igmana. Iliđa je bila i putno čvorište iz kojeg se moglo na sve četiri strane svijeta. Upravo zbog te činjenice, za agresora je to bio strateški važan cilj, čijim zauzimanjem bi mogao kontrolisati sve komunikacije koje su povezivale brojna naselja i dijelove grada Sarajeva. Tako su se u zlom vremenu pojavili zli ljudi sa zlim namjerama. One su objelodanjene u januaru 1992. kada je proglašena Srpska opština Iliđa, s ciljem da okupira teritoriju i stavi je u službu opsade Sarajeva u okviru velikosrpskih ciljeva. Ubrzo se stotine tona vrelog čelika sručilo na naselja Iliđanske opštine, samo sa jednim ciljem, da se slomi otpor i zauzme teritorija u ime ideja Velike Srbije. Bila je to unaprijed planirana i do u detalje osmišljena agresija na našu Bosnu i Hercegovinu, tada najmlađu članicu Ujedinjenih naroda. Ali agresor nije mogao predvidjeti da će se pred vreli čelik i olovo ispriječiti čelična srca i stvoriti bedem. Iako slabo naoružani, borci patriote su zahvaljujući herojstvu i faktoru iznenađenja stvorili pretpostavke za nastavak rata i borbu za opstanak Sarajeva kao glavnog grada naše zemlje. Jedan od glavnih strateških ciljeva srpske agresije na Bosnu i Hercegovinu 1992. godine bio je zauzimanje glavnog grada, što bi neprijatelju u mnogome olakšalo osvajanje čitave zemlje. Stoga je Sarajevo bilo ključ odbrane, a put koji je u početku išao preko aerodromske piste, a kasnije ispod nje kroz tunel pa preko mosta Spasa i planine Igman prema slobodnim teritorijama, predstavljao je žilu kucavicu koja je omogućavala minimum životnih uslova građana opkoljenog Sarajeva. Taj put, simbolično nazvan Put Spasa, kroz četiri godine agresije uspješno je branila i odbranila 4. Viteška motorizovana brigada. Patriote opštine Iliđa nisu se uplašile nadmoćnijeg i spremnijeg neprijatelja, iza kojeg je stala tadašnja Jugoslovenska narodna armija, koja je važila za 4. silu u Evropi. Oni su stali u odbranu doma, porodice, grada. Slijedi priča o njima i njihovom neponovljivom herojstvu. Vi držite ključ rata. Tim ključem otvarate i zatvarate kapiju grada. U vašim rukama se nalazi srce naše zemlje. Vi ste vojni hirurzi i vaša ogromna sposobnost spasit će njen život. Kazao je Alija Izetbegović, prvi predsjednik Republike Bosne i Hercegovine prilikom jedne od prvih posjeta brigade. Patriote Iliđe su brzo shvatile kakva zla kob se nadvila nad ovim dijelom Bosne i Hercegovine i odmah su znali šta im je činiti i koji im je cilj. Narodi ovih prostora su shvatili šta im se sprema i šta je se već činilo u Bosni i Hercegovini. Slika nam je znači bila i po Bijeljini, i po Janji, i po Zvorniku, i Vlasenici. Gledali smo šta se dešava u tim mjestima u tom periodu. Taj narod je sve od sebe dao da bi se formirale i napravile i ojačale te jedinice.
Mi smo prvo ojačali te jedinice što smo počeli sami da pravimo oružje, počeli sami da pravimo maltene municiju, bombe, puške smo sami počeli da pravimo. Shvatili su šta nam se može desiti, a to je genocid na ovome prostoru da nam se uradi, da taj narod bude protjeran. U toku aprila 1992. godine na prostoru Hrasnice, Sokolović kolonije i Butmira već su bile organizovane jedinice jačine čete, ali su još uvijek djelovale nedovoljno uvezano u okviru teritorijalne obrane, Patriotske lige, Zelenih beretki u takozvanim interventnim jedinicama, grupama naoružanih građana, aktivnog i rezervnog sastava policije, a od 9. aprila i specijalne jedinice Ministarstva unutrašnjih poslova. S ciljem objedinjavanja svih oružanih formacija pod jedinstvenu komandu i priprema za izvršenje akcije oslobađanja Ilidže i povezivanja sa ostatkom grada Sarajeva, a po nalogu predsjednika predsjedništva Alije Izetbegovića, a zatim naredbom komandanta teritorijalne obrane Republike Bosne i Hercegovine, Hadži Hasanović Enver se upućuje na mjesto komandanta opštinskog štaba teritorijalne obrane Ilidža. Dana 22. aprila 1992. godine, u ranim jutarnjim satima, jedinice iz Butmira, Sokolović kolonije i Hrasnice kreću na svoj prvi borbeni zadatak, što će u historiji ostati zapisano kao prvi podvig ovakve vrste u Bosni i Hercegovini. Prvo konkretno pružanje otpora je u stvari onaj prvi napad na Ilidžu, koji se desio 22. aprila 1992. godine. U ranim jutarnjim satima jedinice iz Hrasnice, Sokolović kolonije, Butmira i diverzantski odred PIKR, odnosno specijalna jedinica MUP-a tada, se organizovali i krenuli, znači, u taj famozni prvi napad na Ilidžu. Došli prvi napad. Pa morali smo i mi pokazati zube, odnosno, morali smo na nečim pokazati neprijatelju koji se spremao i vjerovatno mi napravio veće zlo nego što je Srebrenica na ovim prostorima, da nismo napravili taj korak. Tog dana napravili smo i prvi uspjeh, znači početni uspjeh, napredovanje naših snaga je bilo baš na ovim prostorima iza mojih leđa, gdje se nalazi Institut za rehabilitaciju, restoran Topola i ostali objekti, znači do aleje. Ali tada su i ostali čimbenici pokazali svoje pravo lice i gdje se nalaze. UNPROFOR i snage Jugoslovenske narodne armije taj dan su pokazali na čijoj su strani. Cilj prvog napada na Ilidžu bilo je oslobađanje Ilidže i spajanje snaga iz pravca Butmira, Sokolović kolonije i Hrasnice sa snagama iz pravca Sarajeva. Uspješno izvršenje akcije podrazumijevalo razbijanje separatističkih snaga SDS-a na urbanom dijelu opštine Ilidža i deblokiranje putnih komunikacija koje vode iz grada preko Ilidže do Hrasnice. U suštini, to bi značilo deblokadu grada Sarajeva. Međutim, nedovoljno obučeni i opremljeni mladići, naoružani samo lakim pješadijskim naoružanjem, bivaju zaustavljeni od oklopno mehanizovanih jedinica Jugoslovenske narodne armije, koje pod izgovorom uspostavljanja tampon zone intervenišu i otvoreno se svrstavaju na neprijateljsku stranu, gdje će služiti kao udarna pesnica Vojske Republike Srpske na Ilidži sve do kraja rata. Po pitanju veoma bitnih operacija za odbranu ovih prostora, istakao bi prvi napad na Ilidžu 22. aprila i drugi napad na Ilidžu 14. maja, nakon čega je uslijedilo napuštanje Stojčevca od strane UNPROFOR-a i naše jedinice su zauzele prostor Stojčevca, što je i omogućilo odbranu Igmanskog puta u ovom narednom periodu rata. U oba napada neprijatelji su naneseni teški gubici, a borci sa slobodnih teritorija Ilidže su dobili potrebno samopouzdanje za ono što će uslijediti tokom četvorogodišnje opsade Sarajeva i svakodnevnih sve žešćih ataka agresora. Na našem prostoru nismo imali nikakvu kasarnu, vojnu, odakle smo mogli da kažem uzmemo dio sredstava, izuzev samog početka gdje su naši strahovito odradili borci i otimali i prvu žrtvu smo dali kad smo iz
Krtelja, gdje je boravila specijalna policija, izvukli 4 transportera i značajan broj MTS-a sa tog prostora. Krtelji su, po mom mišljenju, imali jednu od najvažnijih uloga u odbrani Butmira. Naši borci su dosta kasno ušli u krtelje kad su dali srpski ili naši neki iz grada koji su dolazili pokupili ono što je vrijedilo, protuoklopna sredstva i tako dalje. Međutim, i mi smo zatekli nešto, nekoliko RPG-a i tako i solidnu količinu pješadijskog naoružanja. Kasnije će se pokazati da su to naoružanje i municija u znatnoj mjeri doprinijeli odbrani, jer su patriotske snage mogle ozbiljnije odgovoriti na nacrtaje mnogo opremljenijeg neprijatelja. Mi smo znali odakle vjetar puše, poslije smo vidjeli po tim barikadama šta se dešavalo i počeli smo da organizujemo neke kao dežure, ne možete to reći ni straža, jer u početku ljudi nisu imali naoružanja, a i onaj koga je imao bojio se da ga iznese na sunce. Tako da recimo u istom danu se dešavalo da nama od Ozgo iz Kotarca gornjeg ovom ulicom prođe kombi pun Srba, a da recimo naše ljude u Vojkovićima tada zaustavljaju, vade iz auta i hapse ako idu prema istočnoj Bosni i tako dalje. Međutim, malo pomalo mi smo se organizovali, odredili stražarska mjesta, dežure i to je trajalo, sve malo više utezali se do prvih granata, a onda kad je počelo, počelo je. Štab teritorijalne odbrane Iliđa, znači funkcionisao još u martu, odnosno aprilu 1992. godine. Taj štab teritorijalne odbrane je bio sastavljen od odreda. Znači bio je odred Butmir, odred Sokolović kolonija i reonski štab Hrasnica koji je bio sastavljen od dva bataljona, Hrasnički i Igmanski bataljon. Ljudi su bili nespremni, nenaoružani, neobučeni, imali su volju, želju, ali bez oružja i municije. Snalazili smo na raznorazne načine. Ja sam iznikao iz naroda, obični čovjek, nisam vojno školovan. Ja sam držao stražu sa 7 metaka i tako moji saborci. Ovdje smo mijenjali naoružanje, ostavljali jedan drugim, išli kućama prazni ruku. Teška situacija, veliki teren, ali volja i želja boraca je bila 300%, tako da smo sve te nedostatke u startu rata prevazišli. Kad pogledamo da je iz pravca, znači Vojkovića, iz pravca Iliđe, je bila naša suprotna strana, agresorska strana, da su bili veoma dobro naoružani, da su mogli, da su imali hrabrosti, da ovo, da kažemo, pređu tenkovima, jer je sve tenko prohodno, ali ovaj narod koji je bio ovdje stao je i pokazao je svojim i prvim napadom na Iliđu i drugim napadom na Iliđu da ima srce, ima hrabrost, ima želju da odbrani ovaj dio prostora. Od snaga objedinjenih u opštinski štab teritorijalne odbrane Iliđa 5. novembra 1992. godine formirana je 4. motorizovana brigada, a za komandanta brigade imenovan je Fikret Prevljak, dotadašnji komandant opštinskog štaba teritorijalne odbrane Iliđa, jedan od najzaslužnijih ljudi za uspješno organizovanje odbrane slobodnih prostora opštine Iliđa. Već u to vrijeme komandant Prevljak je bio autoritativan, uvažavan i uživao je povjerenje kako stanovništva, tako i svih boraca i saradnika. Fikret je bio simbol otpora ovih prostora i hvala Bogu da smo imali jednog takvog čovjeka koji je objedinio ove prostore, slobodne prostore iliđanske teritorije Butmira, Sokolović kolonije, Hrasnice i on je bio naš ponos. On je ipak pokazao da ima u sebi nešto što treba da ima jedan lider, jedan čovjek koji će da uveže sve snage. Njegovo čvrsto držanje, kada kažem držanje, u liniji komandovanja i rukovođenja dalo je rezultate. Jer komandanti se rađaju, oficiri se školuju. To je velika razlika. To je čovjek koji ima neku karizmu, ima neku moć od Boga daću da je pored njega jako teško ne biti dobar.
ili hrabar. Uspio je kao čovjek iz naroda, kao bivši pripadnik specijalne jedinice MUP-a, uspio je za veoma kratko vrijeme da okupi veoma profesionalan i dobro uvježban štab, odnosno uspio je da okupi jedan tim ljudi na čijem je čelu on bio, koji su uspjeli da organizuju narod i odbrane ove prostore. Njegova uloga je veoma bitna. Onakav kakav jeste, je jedini mogao da se suprotstavi svim onim koji su želili da vladaju ovim prostorima. Smatram da je njegova uloga u odbrani slobodnih prostora opštine Iliđa i Bosne i Hercegovine neizmjerna, odnosno ona se ne može prikazati ničim. Prilikom ustroja brigade formirana su i 4 motorizovana bataljona. Prvi i drugi bataljon su branili dio Hrasnice i dio Igmana. Tačnije, prvi bataljon je bio u rejonu Famosa i jugoistočnih padina Igmana, dok je drugi bio na braniku Slojčevca i sjeverozapadnih padina Igmana. Treći bataljon je bio zadužen za odbranu Sokolović kolonije, a četvrti je branio Butmir. Diverzantsko-izviđački odred Fikro u ulozi brigadne rezerve raspoređen sa glavninom snaga u Hrasnici i dijelom snaga u rejonu Radeljavače. Izviđačka četa i četa vojne policije, pored primarnih zadataka, također su po potrebi korištene u ulozi brigadne rezerve, te su aktivno učestvovale u ofanzivnim i defanzivnim borbenim dejstvima. Mješoviti artiljerijski divizion i laka artiljerijsko-raketna baterija protiv zračne odbrane imali su primarnu ulogu pružanja vatrene podrške jedinicama na frontu. Inženjerijski i logistički bataljon, u skladu sa misijom, osiguravali su pretpostavke za uspješno izvođenje borbenih dejstava brigade. Komanda brigade sa vodom veze, vodom ABHO i vodom za opsluživanje, od početka rata pa do kraja 1993. godine, nalazila se u Hrasnici, a istureno komandno mjesto na Radeljavači. Zbog narastanja vojne organizacije i povećanja potreba za nesmetano rukovođenje i komandovanje jedinicama u periodu 1994. i 1995. godina, glavno komandno mjesto je dislocirano u Sokolović koloniju, a pomoćno komandno mjesto ostalo je u Hrasnici. Mogu vam reći da je Butmir za nevjerovati koliko je teško bilo odbraniti. Prvo, sav Butmir kao naselje, zona odgovornosti, duga je 6 km i 700. Svo vrijeme dok sam bio komandant, najmanje 100 ljudi sam davao ispomoć na Igman. Znači, faktički skoro jednu četu smo davali na Igman van zone odgovornosti, tako da je Butmir kao Butmir držao negdje dužnih oko skoro 10 km. Prve kuće u Lasci na samom početku i maltene do kraja rata, dok nismo izvršili pomjeranje linije u Kotlovnicu i dalje u Famosu, su bile prva linija odbrane, a da se niko od stanovnika tog naselja nije iseljavao, što je bila, po mom sudu, velika moralna podrška za kompletno naselje. Jedan put je general Divjak došao u obilazak bataljona. Pitao sam ga: gospodine generale, do kada ćete obilaziti bataljon? On mi odgovorio: dok ne završimo obilazak bataljona. A zašto pitaš? Pa rekao da znam, da vidimo gdje ćemo večera, to ćemo ovdje u Hrasnici ili na Igmanu. Kaže on, kad obiđemo bataljon, onda ćemo vidjeti gdje ćemo večerati. Rekao, ako budemo obilaziti cijeli bataljon, nećemo večerovati, nego doručkovati. U 2 sata smo završili obilazak bataljona na Jasinskim Osmicama. Tada je zona odbrane bila do Zoranskog vijenca. Pitao je ima li još, ja sam rekao da ima još jedna četa. Kaže da nema vremena da obiđe i da se mora vratiti ujutru na sastanak u Sarajevo. Rijeka Željeznica je bila prirodna prepreka između Butmira i Sokolović kolonije. Već 92. raznoraznim pontonskim mostovima pokušalo se premostiti prepreka upravo radi snadbijevanja i pružanja pomoći u borbenim dejstvima. Došlo se na ideju izgrađenu u nemogućim uslovima. 300 metara od neprijateljske linije izgrađen je most koji je na kraju pružao utočište cijelom gradu, preko koga je država komunicirala, preko koga je grad snadbijevan, tako da smo vrlo ponosni na taj most. Napraviti ga u tim uslovima, sagraditi ga, i on dan danas je ponos svih ljudi koji su ga gradili. I otprilike mi smo iskopali temelje, položili ploču dole i sad je trebalo dalje rati. U međuvremenu oni su otkrili to i to je takav snažna kanonada, da kažem tako, raznih oruđa. Prosto se sudarali meci, oni su gađali sa Famosa, sa Energoinvesta, sa Galića, Brda, raznim oruđima, u prvom redu granatama, pa onda pamovima i tako dalje.
išla je izgradnja bez obzira na garantiranje, ali smo počinjeli ujutru u 3 sata. Trebalo nam je 100 radnika i te radnike smo dobili od mjesne zajednice Hrasnica, Kolonija, a majstore i mehanizaciju, materijalna dobra iz Butimira. Širina zone odbrane brigade iznosila je od 36 do 42 km, od čega je oko 12 km tenko prohodnog terena. U pojedinim periodima rata zona odgovornosti se kretala i do 60 km, što prema načelima ratovanja odgovara zoni odbrane divizije. Brigada je bila u neposrednom borbenom dodiru sa 3 neprijateljske brigade, i to prva Sarajevska motorizovana brigada, raspoređena u rejonu Gornje Kotorca, Lukavice i dalje prema sjeveroistoku, druga Sarajevska laka pješadijska brigada, raspoređena u rejonu Vojkovića, Krupca i dalje prema jugozapadu, prva Iliđanska pješadijska brigada, raspoređena u rejonu Golo Brdo, Iliđa, Neđarići i dalje prema Rajlovcu, dijelovi 4. lakog puka protivvazdušne odbrane sa sjedištem u Lukavici, 8. odredom specijalne brigade Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske, raznim specijalnim jedinicama i policijskim sastavima, dobrovoljcima iz Srbije i Crne Gore. Treba naglasiti kako je tokom cijelog perioda rata agresor neprekidno kršio međunarodno humanitarno pravo i običaje ratovanja, čineći zločine protiv civila, vojnika, ratnih zarobljenika, ranjenika, sanitetskog, vjerskog i drugog osoblja. Uprkos tome, zahvaljujući hrabrosti i odlučnosti naših boraca, neprijateljske snage na Iliđi se nikada nisu uspjele spojiti sa jedinicama iz Lukavice i Vojkovića. Taj aerodrom i naša odgovornost je bila ogromna. Ogromna, naročito 4. motorizovane brigade koja je kontrolisala iz nekog pakla koji smo mi bili, oni su bili nama odušak i pomoć u tom paklu i izuzetna pomoć ne samo 5. motorizovane, nego čitavom gradu. I imali su nešto što ljudi ne znaju, imali su zonu odgovornosti najdužu prostorno gdje sa brojem ljudi po formacijama nisu mogli pokriti, a pokrivali su tu liniju i imali stalni udar, jer je to bio jedina komunikacija da se spoje hrvatske i srpske snage. Znači, 4. motorizovana imala istorijski značaj za odbranu Sarajeva i to su ljudi u 4. sa komandnim kadrom i generalom Prevljakom i komandantom Emirom uradili majestralno. Brani oci zemlje ove, zemlje. Ono što je specifično za zonu odgovornosti 4. Viteške jeste da je ona velikim dijelom ravničarska, odnosno tenkoprohodna i brdsko-planinska zona. Ovdje smo imali 3 naselja, znači Sokolović koloniju, Hrasnicu i Butmir. Na ovim prostorima od početka do kraja rata je živjelo od 30 do 37 hiljada ljudi. Znači ovdje su došle sve izbjeglice iz istočne Bosne i istočne Hercegovine. Padom ovih prostora na određeni način bi Sarajevo bilo u potpunoj blokadi, jer sve ono što se dešavalo od 1992. godine pa do kraja rata dokazivalo je šta znači značaj ove teritorije za odbranu Bosne i Hercegovine. Napominjem da se već 1992. godine, znači krajem 1992. godine, pretrčavalo preko piste. Ono što je veoma bitno naznačiti da smo mi već u oktobru mjesecu 1992. godine Enveru Šehoviću poslali veliku količinu municije po ljudima koje je on poslao da uđu. O tome se jako malo zna. Međutim, mi smo imali kontakt i sa njim, već se pretrčavalo preko piste. Znači, bez obzira što je pista bila pod kontrolom UNPROFOR-a, ona je na određeni način već tad imala vezu između slobodne teritorije, postojala veza između slobodne teritorije grada Sarajeva. Naša zona odgovornosti je omogućavala da politički život funkcioniše u potpunosti normalno. To se dešavalo i prije tunela, a i nakon tunela. Srbi su pokušavali više puta da ovu teritoriju uzmu. Ono što nisu uspjeli da urade vojnički, pokušavali su i politički. Srbi sa Iliđe, da bi došli u Vojkoviće, morali su da odu u Napale i da dođu u Vojkoviće. Znači, spajanjem ove teritorije oni bi omogućili lakše funkcionisanje svih njihovih prostora.
Jednostavno rečeno, ovo je bila ključna teritorija za odbranu Bosne i Hercegovine. Naša prva četa i protivoklopna četa vršili su uspješno presjecanje komunikacije u kamenolomu Krupac. Tako da su neprijatelji bio prinuđen oko 80 km okolo vršiti transport MTS-a, ljudstva i tako dalje. Tomu je bio kost u grlu i on je danonoćno granatirao taj prostor. Svjestan značaja ove teritorije, neprijatelj vrši svakodnevna granatiranja ne samo položaja boraca, već i objekata u kojima se nalazilo isključivo civilno stanovništvo. Početkom juna 1992. nakon saznanja da će snage UN-a 30. juna preuzeti aerodrom Sarajevo, Ratko Mladić, komandant Vojske Republike Srpske, naređuje svojim jedinicama da zauzmu Donji Kotorac, a potom i Butmir. Nakon višesatnih teških borbi, 13. juna napad agresora je uspješno odbijen, a u ovim borbama gine Zlatni Ljiljan, Nedžad Delić, koji je tom prilikom uništio neprijateljski transporter. Uspješno obavljeni odbrambeni zadaci daju krila borcima, pa ubrzo slijede i ofanzivni podvizi. U 7. mjesecu 1992. godine mi izvodimo ofanzivna dejstva u sklopu združenog odreda Igman i ovladavamo prostorima Strajišta, sela Zoranovići i sela Jasin. Tu zarobljavamo veće količine materijalno-tehničkih sredstava. Jedinice sa slobodnih teritorija Ilidže učestvuju i u pokušajima deblokade Sarajeva, koji su se desili u periodu između augusta 1992. i januara 1993. godine. U operaciji Jug 92, koja je pokrenuta krajem augusta, izvršen je napad na vanjski obruč i to na dva pravca. Donji Kotorac Bijelopolje i Crveni Klanac Gornji Kotorac. A cilj akcije je bio spajanje sa snagama koje su napadale na unutrašnji obruč iz pravca Dobrinje u pokušaju deblokade grada. Međutim, i pored ograničenih uspjeha u ovoj operaciji, krajnji cilj nije ostvaren, kao ni nakon ovog pokušaja deblokade glavnog grada koji je uslijedio od 11. do 16. septembra. Ipak, od razbijanja obruča oko Sarajeva se ne odustaje, pa 21. decembra 1992. započinje operacija Sloboda 92, u javnosti poznatija pod nazivom Koverat 92. Bio je to do tada najozbiljniji pokušaj deblokade, a napad je planiran pravcem Igman, Jahorina, Trebević. Uprkos činjenici da u ovoj operaciji učestvuju značajne snage sa većim borbenim iskustvom, vrlo brzo su se pokazale brojne slabosti, a prije svega izuzetno složeni i teški meteorološki uslovi, za koje većina jedinica nije bila dovoljno opremljena i obučena. Neuspjeh operacije doprinio je i otežan sistem logisticiranja, loš sistem veza, te otežano komandovanje i kontrola. Zbog značaja zone odgovornosti, a u cilju zaštite stanovništva i teritorije, u organizaciji brigade i uprave tvornice FAMOS, pokrenuta je proizvodnja minobacačkih granata i raketa od 128 mm, najprije u Jablanici, a potom i na slobodnim prostorima opštine Ilidža. Ova brigada je pomogla izvlačenjem mašina iz FAMOS-a, iz Trnova koji je bio slobodan, to su bile FAMOS-ove mašine, FAMOS-ovi radnici, FAMOS-ovi ljudi, onaj su otišli prema slobodnom dijelu Jablanice gdje smo formirali kompletnu ovu ekipu za proizvodnju minobacačkih granata. Mi već 1994. godine na prostorima Skolović kolonije Hrastice i Butmira proizvodimo i rakete 128 mm za VBR. Jednostavno, ono što je trebalo za odbranu ovih prostora, mi smo sami proizvodili po pitanju tih artiljerijskih oruđa. Jedan od ključnih zadataka brigade bilo je čuvanje, održavanje, maskiranje i postavljanje zaštite puta spasa, koji se nalazio na pravcu tunel DB, Butmir, Most spasa, Sokolović kolonija, Krasnica, Glavogodina, Igmanske osmice, Bijela kosa, Kabalovo, Zovik, gdje se spajao sa komunikacijom Hadžić i Konjic i koji je bio jedina veza Sarajeva sa ostatkom slobodne teritorije. Ovaj zadatak od strateškog značaja za Bosnu i Hercegovinu realizovan je u koordinaciji i saradnji sa 5. motorizovanom, 1. bošnjačkom i 9. brdskom brigadom. U tom jednome, da kažem, poluokruženju, ovi prostori su imali samo izlaz preko Igmana. Odnosno, Sarajevo je moglo jedino tim putem da se snadbije i da se dođe do grada Sarajeva. Igmanski put je se, znači, morao čuvati. Ova brigada je to uradila.
od početka do kraja rata nije dozvolila da se ugrozi Igmanski put. Uvijek se moralo biti na oprezu i svako dejstvo, svaki snajper, svaki pucanj ovdje, da ne kažem granata, uvijek je pobuđivalo neku strah u smislu da nisu otpočela neka veća borbena dejstva koja bi ovu zonu odgovornosti mogla dovesti u pitanje. Naravno, jedan od specifikuma je veliki dio planinskog, igmanskog dijela zone odgovornosti, gdje same linije razdvajanja u pojedinim dijelovima najviše čak iznosile ispod 100 metara. Naš inženjerijski bataljon je ulagao ogromne napore da taj put održi prohodnim iz više razloga. Prvo što je bio neprekidno pod dejstvom, znači neke dijelove puta je trebalo fizički zaštititi od dejstva protuavionskih topova i mitraljeza i tenkova. Neke dijelove je trebalo maskirati da se ne vidi prolaz. Vozila su stalno pogađana, dakle vozilo koje bude pogođeno ili zapanjeno ili oštećeno, trebalo je ukloniti do ujutro. Sve se to radilo tokom noći. Neki dijelovi puta su se urušavali, to je također trebalo stalno čistiti, održavati. S druge strane, jedina veza brigade sa glavnim gradom i ostalim jedinicama prvog korpusa odvijala se preko aerodromske piste koju je kontrolisao UNPROFOR, a po kojoj su svakodnevno djelovali neprijateljski snajperi. Upravo je za ovaj uski koridor, na kojem je poginulo oko 300 ljudi, vezana i jedna od najznačajnijih akcija brigade, pod nazivom Tabut iz februara 1993. Mi smo preko noći, po naređenju rahmetli našeg predsjednika Alije Izetbegovića, Fikrete, ako nam to ne uđe do ujutro, mi nemamo ni stupa, nemamo ni Sarajeva. Takva je bila frekvencija UNPROFOR-ovih vozila da se jednostavno nije moglo razmišljati tu noć da se pređe. Mi smo se vratili u Hrastnicu i stiglo je jedno vrlo čudno naređenje. Bukvalno je glasilo. To je stiglo otprilike, recimo, negdje ranim satima narednog dana, ujutro. Po cijenu vlastitog života, večeras u Sarajevo mora ući. U suprotnom Sarajevo pada. Charlie, džamija, ja i sad mogu nabrajati jednog po jednog, su prvi izašli i za njima je počela kolona. Kao da se šetamo, jedan po jedan. Transporteri su se ko muhe. Sa jedne i sa druge strane, kako koji priđe, ovaj razvuče zolju, on stane. Ovaj razvuče zolju, on stane. Ovi su mirno, bez jednog ispaljenog metka, niko nije pucao. Prešli, sve to predali, vratili se. Kad su javili da se vrati, tad sam ja. Dok ja nisam izašao, oni su držali pod... Oni bi pucali. Po podnevnim satima ukazala nam se prva prilika da izvršimo opaljenje. I tom prilikom smo pogodili tenk koji se kretao od pravca pruge prema dogladima, koji je velikom brzinom vršio vjerovatno prekupisavanje. Neposredno poslije toga, nakon nekog vremena, sa moje lijeve strane dole je ukazano jedan od transportera, to je bio BVPM-80, i odmah smo u vrlo kratkom momentu vršili dejstvo prema napomenutom transporteru, nakon čega je on bio pogođen negdje tačno otprilike u zadnji dio gdje se nalazila njihova posada. Tog momenta nisu više koristili tenkove. Samo je došlo do prebacivanja njihovih snaga putem oklopnih sestava. I tom prilikom smo dole u reonu iza pruge. Ja sam ponovo dejstvovao sa crvenom strelom gdje sam pogodio još jedan transporter BVPM-80. Kon jedno možda pola sata do sat vremena sa naše prve linije su momci malo, jedna ekipa isturila se malo naprijed i oni su uspjeli da pogode još jedan transporter koji je prebacivao njihove snage. Tako da je u tom momentu i na taj način bilo zaustavljeno i kretanje pješadijskih snaga. Osim što su uspješno zaustavili neprijateljski napad, pripadnici brigade su također obučili dvije posade da rukuju sistemom TF-8, koji je ostao u gradu i bio vrlo djelotvoran protiv svih narednih napada agresorskih oklopnih jedinica. Nakon toga, ideja o izgradnji tunela ispod aerodromske piste
koja se javila još krajem 1992. godine, postala je sve izvjesnija. Iako se cijeli projekat držao u strogoj tajnosti, neprijatelj 17. marta 1993. godine započinje snažan tenkovsko-pješadijski napad na Donji Kotorac, u neposrednoj blizini gdje je planirana gradnja tunela. Na Kotorac četnici pokušavaju 17. i 21. marta također sa jako velikom količinom oklopno mehanizovanih sredstava pokušavaju da uzmu Donji Kotorac. 21. marta su i uspjeli da uđu u našu liniju. Međutim, brzom organizacijom, uvođenjem snaga iz rezerve, mi smo povratili naše izgubljene linije i nanijeli neprijatelju velike gubitke. Evo i ovdje imam od ranih jutarnjih sati da nas neprijatelj atakuje, a to smo isto preživjeli i prije 3 dana. I mogu poručiti našim sugrađanima da ovu liniju neprijatelj nikad neće prijeći dok je ovi boraca 4. motorizovane brigade. Evo, prošla su 3 dana, danas u toku dana ovdje je bačeno preko 2000 granata, tenkovi su naišli, 2-3 tenka su pogođena, jedan je uništen i momentalno se nalazi na našoj teritoriji i čekamo da mu se približi da bi ga pokušali izvući. Mi smo odbili jedan put napad iz Kotorca 16. 13.6. tad nisu uspjeli, sad pokušavaju prekinuti koridor. To je bilo 17. Tad su bili potučeni do nogu. Danas 21. je bio isto paklen dan, pokušali su tenkovima i pragama i pešadijom da uđu, ali nisu uspjeli. Nosimo nitroglicerinku, nosimo jednu onu kesu od onaj providnu kesu od krompira, onu malu, ko kad nismo imali ništa bolje, nitroglicerina, ošli smo gore, veliki smo im belaj donosili. Ugasili, pogodili smo taj tenk sa 6 komada, Amo ga je krajina, onaj pogodio moj jedan drug iz Dvezanskog odreda, pogodili smo taj tenk, on se ugasio. Onda je ovaj posada je počela kukat, izvlašte me, kaže, pogodiše me, rastoriše nas ljudi. Napad, 93. uprveće napad na Donji Kotorac. Isto smo tenk, navrli smo artiljeru, dali smo koordinate na specifičnom mjestu i još jedan tenk kao trofej je bio na našem zidu. A Srbi znamo, kad im pogodiš tenk, oni bježi. Kad se tenk povlaši, oni odeše za tenkom. Znaš. Tad sam bio siguran u naše jedinstvo. Znate. Imamo toliko zonu odgovornosti, borci i starješine sami nude susjednom bataljonu pomoć. Borci 4. bataljona su izdržali taman dok mi nismo stigli u pomoć i onda zajedničkim snagama uspjeli smo odbraniti i nanijeti neprijatelju teške gubitke i u živoj sili i u materijalno-tehničkim sredstvima. Upravo zahvaljujući jedinstvu svih boraca brigade, četnici su u tim napadima pretrpjeli nenadoknadive gubitke, kako u oklopnim sredstvima, tako i u ljudstvu. Od tada pa do kraja rata, neprijatelj se više nije usudio napasti na Donji Kotorac. U istom mjesecu te godine otpočinju prvi radovi na objektu Dobrinja Butmir, odnosno objektu DB, što je i službeni naziv tunela, a već 30. jula objekat je pušten u funkciju. Mi smo bili u punom kapacitetu na raspolaganju, izvršili sve naredbe koje smo trebali, čak i mnoge stvari samo inicijativno. Recimo, jedan od ljudi koji radio je inženjer rudarstva iz naše jedinice, iz inženjerijskog bataljona. Civilna zaštita koja je radila na tunelu, to su većinom bili naši borci, dobrim dijelom. Naši borci koje smo demobilizali za te potrebe. Vama je jasno da kamioni koji su prevozili građu su morali biti kamioni iz naše brigade i da ne nabrajam. Znači, iako se kasnije počelo, malo je veća dužina iskopana s naše strane, što je sasvim logično, jer smo imali više mogućnosti na raspolaganju i kad je u pitanju gorivo i vozila, a pogotovo građa. Fenomen priče o tunelu sa Dobrinjske strane je da je rađen u strogoj tajnosti, da mnogi ljudi koji su stanovali na Dobrinji nisu znali
da se kopao tunel. Da su znali samo ljudi oko mene, možda nisu ni svi koji su bili pomoćnici, jedan, eventualno dva čovjeka, i ljudi koji su bili u logistici, koji su logistički pomagali te ljude koji kopaju tunel. Znači, to je 75 boraca, nigdje civila nema. Kasnije, kad se otvorio tunel, uključila se civilna zaštita koja je napravila pristupne kanale ili cestu ili komunikaciju do zgrade ili do kuće do koje je bio tunel. Negdje u februaru, martu 1993. godine, gospodin Fikret Prevljak, komandant 4. motorizovane brigade, je saznao za me da sam od te neke struke i pozvao me u komandu brigade. Pitao me šta mislim o izgradnji tunela DB. DB radi toga što su već bili počeli u to vrijeme kopati, ja se nadam, sa stranje Dobrinje, pa je to skraćeni naziv Dobrinja Butmir. Ja sam njemu tad rekao da tunel praviti je vrlo veliki poduhvat, da tu treba puno struke i puno znanja i puno sredstava. Naredio je komandantu logističkog bataljona, komandantu inženjerijskog bataljona, komandantu 3. motorizovanog bataljona i komandantu 4. motorizovanog bataljona da mi stave na raspolaganje sva moguća materijalna i ljudska sredstva koja bude imao potrebna za izgradnju ovoga tunela. Ranije je bila neka priča da će to graditi neki ljudi koji su radili u Žegrepu pa će doći na ove naše područja. Međutim, ti se ljudi nisu pojavili. Tunel sa strane Donje Kotorca je iskopala 4. motorizovana brigada koja je bila nosioc 2. inženjerijska četa, odnosno privremeni sastav DB kog sam ja bio komandir i narod ova je 3 naselja. Sokolović kolonije, Hrastice 1, Hrastice 2 i Butmira. Mnogi smatraju da je to negdje neki tunel, no međutim tunel je u Butmiru udaljen možda neki 100 metara od prve linije. Trebalo je to sačuvati. Četnik kad je to saznao o tunelu, da se nalazi tu blizu. Kotarac je za jedan dan, Donji Kotarac i Butmir naselje, primilo 5000 granata za jedan dan. Ali borci nisu napustili liniju, nisu oklijevali šta da se radi, već ta linija je sačuvana. Otvaranje tunela dolazi do stvaranja jedne cjeline, znači tunel, most spasa i put spasa. Čuvati linije u Donjem Kotorcu prije tunela i posle tunela nije isto. Veoma bitno je naglasiti da nakon otvaranja tunela i uspostavljanja ovog puta spasa mi smo morali angažovati veće snage za obezbeđenje linija u Kotorcu. Sinhronizovanim planskim djelovanjem komande i jedinica brigade, a na osnovu naredbi pretpostavljene komande, za potrebe glavnog grada i Bosne i Hercegovine omogućeno je da kroz tunel prođe 1,2 miliona ljudi, 19 miliona kilograma hrane, 8,8 miliona kilograma komercijalne robe, 5 miliona kilograma materijalno-tehničkih sredstava i opreme, 4,5 miliona litara nafte, 80 miliona kilovat sati električne energije i PTT. Pored svega toga, neprocjenjivi značaj tunela DB ogleda se u činjenici da je on predstavljao najsigurniju komunikaciju za predstavnike vlasti naše države, kako političkih, tako i vojnih zvaničnika, koji su mogli posjećivati slobodne prostore Bosne i Hercegovine i koordinirati sve aktivnosti na vojnom i političkom planu. Kroz tunel su prolazili i svi naši pregovarači na destinacije širom svijeta. O historijskom značaju izgradnje i osiguranja tunela govorio je i predsjednik Izetbegović, koji je vrlo često koristio ovu neobičnu komunikaciju za izlaz u svijet. Ja mislim da nismo imali ovog objekta, ja mislim da Sarajevo prije svega nego držalo. A Sarajevo je glava Bosne. Ne bi imali nikakav kontakt sa svijetom. Naravno, prije svega važnost objekta je u tome što je omogućio unošenje neophodnih stvari u grad. Neophodnih za život, neophodne opreme, a onda je možda na drugom mjestu to što je omogućio komunikaciju sa svijetom. Bez te komunikacije, mislim da je mnogo teže stvari. Sumnjam da smo uopće mogu da ostane. Pored osiguranja ove izuzetno značajne komunikacije i borbenih dejstava u svojoj zoni odgovornosti,
Brigada aktivno učestvuje u obezbeđivanju uslova za svakodnevni život za više od 30.000 stanovnika ovih naselja. Ne treba zaboraviti ni prihvat brojnih izbjeglica koje su iscrpljene, izranjavane, istraumirane, pristizale bespućima iz istočne Bosne. Njihova svjedočenja o stravičnim zločinima koje su nad Bošnjacima činile četničke horde bile su jezivo bolne. Iz Miljevine ići nas četnici. Ostalo je još u mom selu 400. Ko zna hoće li spasti ko. A vidjeli smo goretine, poklani, što je ovo starije bilo, poklali, poždili, popalili. Eto šta smo vidjeli. Doli se crno grdlo radi s ljudima. Kolju, u vatru bacaju. Siluju žene 85 godina. Ubijaju, pale. Nema, ja mislim, zgrade da nije zgorela. Do vrha Mrežice i jabuka što jabuke ima. Moja dva sina, ne znam gdje mi je ih čerka, evo 3 mjeseca. Jača pričaj. Ako ne mogu da pričam više ja. Vrlo bitnu komponentu brigade činila je i ratna bolnica Čamil Marić u Hrastnici. Sanitetska služba 4. motorizovane brigade, a samim tim i ratna bolnica, ima u svom razvoju dvije etape. Prva etapa je organizacija i nabavka opreme, gdje nam je najviše pomogao doktor Sibro, koji je vidio u kakvom stanju dolaze naši pacijenti, naši ranjenici. U tim prvim danima naši pacijenti su putovali do Konjica 6 do 7 sati, a do Zenice preko 20 sati. Druga etapa je dolazak dvojice vrsnih hirurga, gdje je došlo do kvalitetnijeg i boljeg rada. Sad smo u mogućnosti da primimo pacijenta ranjenika i da ga izliječimo, da se pacijent zadrži ovdje u našoj bolnici do izliječenja. Svo civilno i vojno sposobno stanovništvo zbrinjavali smo od početka do kraja. Radili smo i one operacije koje ranije nismo nikad čak ni vidjeli ni radili, ali na kraju opet postao jedan dobar rezultat. Bila je to ratna ustanova u kojoj su se kao na filmskoj vrpci smjenjivali radosni i tužni događaji za nezaborav. 90. godine je objedinjavanje kompletnog saniteta 4. motorizovane, poslije 104. viteške motorizovane brigade i svih zdravstvenih komponenti slobodnih prostora, opštine Iliđa, okrupnio se sistem i ratna bolnica je u stvari postala baza za zbrinjavanje svih povrijeđenih civila, boraca i brigade i svih drugih jedinica koji su branili Igman, Bjelašcu, Treskavicu i južnije čak od Konjica. Ova je ratna bolnica, sasvim sigurno mogu reći, bila ključna, jedan od stubova odbrane ne samo prostora, slobodnog prostora opštine Iliđa, nego i države Bosne i Hercegovine, kao što je ova brigada bila ključna kad je tunel DB napravljen, to je bio jedini ulaz u glavni grad Bosne i Hercegovine. I nije lako ga bilo sačuvati, zato što su nasrtaji agresora bili, kako je vrijeme rata odmicalo, sve žešći i sve češći. Sve to su ljudi izdržali. Ratna bolnica je bila izložena svakodnevnom granatiranju od strane agresora. Velika materijalna i fizička oštećenja je pretrpjela ta zgrada i prostori gdje smo mi bili. Recimo, ja nikad ne mogu zaboraviti to granatiranje ginekološkog odjela ili ovog hirurškog odjela ili veliki broj granata koje su pale, hajde da kažem, milimetar ili metar od samog ulaza ili našeg hirurškog, ginekološkog ili internističkog odjela. Što se tiče udaljenosti od strane prvih neprijateljskih linija, pa evo da kažem, možda jedno 500 metara vazdušne linije. Odavde nije skoro nikad niko poslat da recimo treba mu neki drugi doktor za nešto drugo, da smo sve uspjeli tu da rješavamo. Čovjeka ginekologa koji je sad u Sarajevu i direktor ginekologije gore
na Jezeru ovdje, da kažem, radio i imao je toliko posla na ovome prostoru. Kad poredim u gradu Sarajevu, on je sam bio malte neko ko grad Sarajevo. Bilo je dosta i radosnih trenutaka, naravno. Mi smo imali i ginekološko porođajni odjel. U ratu je bilo skoro 3300 porota. To su uvijek radosni trenuci. Kako je vrijeme odmicalo, tako je i brigada prerastala u sve ozbiljniju vojnu silu. A većoj učinkovitosti jedinica na terenu poseban doprinos su dali pripadnici protivoklopnih, izviđačkih i diverzantskih jedinica. Obavještajni rad je počeo paralelno sa izbijanjem borbenih dejstva. On se odvijaju sa manjim ili većim intenzitetom. Vrlo je specifično ovo područje zato što su linije dodira bile negdje 50, negdje 100 metara, tako da se neke velike mogućnosti za izviđački rad kao osnovni oslonac obavještajnog rada nisu nudile. No, međutim, paralelno formiranje brigade, formirana izviđačka četa, a i svi bataljoni su u svom sastavu imali izviđačke jedinice. Taj rad se ogledao uglavnom u osmatračkom i dijelom izviđačku u reonu Igmana gdje su pripremana borbena dejstva. Pored toga, vrlo rano smo shvatili da je i tehnika vrlo bitan element za prikupljanje podataka, pa je formiranje brigade formirano odalenja, kasnije vod, peba, koji je pružao dragocjene podatke naših jedinica. Diverzantski odred je bio simbol sigurnosti na ovim prostorima u narodu. Nerijetke situacije kada smo izlazili van zone odgovornosti brigade, u nekim situacijama kada neprijatelj krene, onda nema jedinice koja može držati cijelo vrijeme pod pritiskom i pod vatrom liniju ako joj se ne pomogne sa nekom manevarskom jedinicom. Tako da smo mi ulijevali sigurnost u narodu. Brigada kroz svoj ratni put postiže značajne rezultate kako u ofanzivnim, tako i u defanzivnim akcijama. A jedna od uspješnijih je svakako odbrana Kotornih Čaira i Vrhova na Igmanu 26. maja 1993. godine. Oni su krenuli obuhvatni napad i krenuli u pravcu Hrastice. Tad smo mi snagama rezerve iz prvog bataljona na čijoj zoni se to desilo i rezervom brigade uspješno odbili taj napad, nanijeli velike gubitke i vratili liniju u roku od par sati. Početkom juna 1993. Vojska Republike Srpske započinje jednu od svojih najvećih operacija pod nazivom Lukavac 93. Primarni ciljevi operacije dati u direktivi Generalštaba Vojske Republike Srpske od 25. juna 1993. bili su spriječiti ovladavanje industrijskom zonom Vogošća, Rajlovac i Hadžići, ovladati komunikacijom Trnovo, Dobropolje, Foča, te spojiti Romanijski plato i srpski dio Sarajeva sa Hercegovinom, ovladati planinama Jahorina, Treskavica, Igman, Bjelašnica i Ivan Sedlo, urediti i uspostaviti granicu sa, kako je navedeno, Muslimanijom. Na poziv komande 81. brdske brigade, 6. jula su u borbe protiv nadirućih neprijateljskih snaga upućene jedinice 4. motorizovane brigade. I to, diverzantsko-izviđački odred FIKRO, protiv oklopna četa 3. motorizovanog bataljona i posada TF-8, koje 9. i 10. jula vode teške borbe u podnožju Rogoja i Crnog Vrha, gdje, nažalost, trpimo prve gubitke. U toku noći 11. jula Trnovo ostaje nebranjeno, a nakon uzastopnih borbi u rejonu Godinskih bara i Brda, neprijatelj 13. jula nastavlja napredovanje u pravcu sela Dujmovići, Ledići, Dejčići, paleći sve pred sobom. 14. jula u rejonu Proskoka snage Fočanske brigade organizuju odsudnu odbranu, gdje učestvuje i jedinica iz naše brigade. Ofanziva na glavnom pravcu napada neprijatelja u potpunosti je zaustavljena. Uspjeli smo kompletan dio jedinice i sav MTS i sredstva da izvučemo sa tog prostora i da zauzmemo reon Proskoka i na tom Proskoku smo uspjeli da uspostavimo liniju. Ne mogu da ne spomenem Fočansku brigadu koja je dala svoj ogroman doprinos, pogotovo na Proskoku gdje je uspjela da zaustavi tenkove i njihovu ofanzivu. Tada, u cilju razvlačenja snaga Armije Republike Bosne i Hercegovine, neprijatelj pokreće napad sa druge strane fronta, odnosno iz pravca sjeverozapada, pa tako 17. jula na Igmanu pada strateški vrlo važno Golo Brdo, koje je branila jedna od jedinica iz sastava prvog korpusa.
U borbama u širem rejonu Prečko polje, Prečko brdo, jedinica iz sastava diverzantsko-izviđačkog odreda Fikro, predvođena Emirom Bogunićem Čarlijem, uz maksimalne napore i snalažljivost uspjeva se izvući iz poluokruženja. 28. jula, u cilju oslobađanja Golog brda na Igmanu, upućuje se jedinica iz sastava diverzantsko-izviđačkog odreda Fikro pod komandom Emira Bogunića Čarlija i protivoklopna četa iz 3. motorizovanog bataljona. Nakon početnih uspjeha i oslobađanja dijela Golog brda, uslijed neprijateljske zaprečne vatre, nažalost, gine jedan od istinskih lidera među borcima i nesumnjivo čovjek sa najvećim borbenim iskustvom u ofanzivnim borbenim dejstvima naše brigade, Emir Bogunić Čarli, te sestre Samira i Mevlida Elčić i Džemail Bulbul, nakon čega je akcija obustavljena. Zbog otežanog napredovanja na glavnom pravcu, neprijatelj 30. jula nastavlja napade pravcem Tušila, Rakitnica, Šabići, Milišići, Umoljani, Lukavac. 31. jula otvoren je tunel DB, što omogućava izlazak snaga iz Sarajeva. 1. augusta četnici zauzimaju vrh Bjelašnice, a potom nastavljaju napade u pravcu Velikog i Malog polja na Igmanu. Krajem jula i početkom augusta naša brigada angažuje sve raspoložive snage i sredstva. Prinuđena je da preko Igmana bukvalno organizuje kružnu odbranu zone odgovornosti brigade, pravcem Obješenjak, Kriva Trešnja, Crni vrh, Kovački stan, Ajšnik, gdje smo izvršili zaprečavanje komunikacije Kabalovo-Brezovača. Odsudnom odbranom na Malom polju 4. augusta napad agresora iz pravca Trnova je konačno zaustavljen, što ga prisiljava da ponovo pokrene napad iz pravca sjeverozapada. Tako 6. augusta uspjeva zauzeti Trešnjevo brdo, koje ubrzo biva oslobođeno. Operacijom Lukavac 93 direktno na frontu komanduje i rukovodi komandant Vojske Republike Srpske, ratni zločinac general Ratko Mladić. U operaciji učestvuju jedinice iz sastava 3 korpusa Vojske Republike Srpske i jedinice na direktnoj vezi generalštabu Vojske Republike Srpske. Osim u svojoj zoni odgovornosti, brigada učestvuje i na drugim ratištima, pa su se u hrabrost i vještinu boraca iz Hrasnice, Sokolovića i Butmira uvjerile i neprijateljske snage širom Bosne i Hercegovine. Mi smo imali jedinicu izuzetno na ovima strelama, TF-ovima i maljutkama. Naša jedinica je znači sa maljutkama stizala i mislim da je rijetko ko imao takve rezultate kao što smo mi imali te rezultate. I moram vam se pohvaliti čak i naš MTS koji je stizao u pravcu Travnika kad je rahmetli general Alagić radio, mislim da je bila operacija oko komara na onome prevoju. Žalio mi se da ima tenkove koji su izišli na neki 4,5 do 5 kilometara i ne može im ničiji uništiti. Znamo da recimo TF ili maljutke imaju dometa neki 3 kilometra, a on je saznao da mi imamo jedan top T-12, oni ga ovako stručno zovu kao snajper za tenkove. Boga mi, mi se nismo dvoumili. Preko noć smo odmah za naše vozilo zakačili i sutra ujutro mu je bilo pred komandom u Travniku i čovjek nije mogao da vjeruje da je taj top došao i mislim uz pomoć takvog jednog sredstva i oni su se nama i zahvalili i pomogli smo oko i tog dijela. Već 92. godine u aprilu ljudi sa ovih prostora se organizuju i odlaze za pružanje pomoći narodu Goražde i Foče. Tako je bilo do samoga kraja rata. Naša jedinica je učestvovala u svim borbenim operacijama u zoni odgovornosti 1. korpusa, 4. korpusa, 6. korpusa i na kraju rata u zoni odgovornosti 5. korpusa. Uvijek smo imali spremnu jedinicu za borbena dejstva van zone odgovornosti. 95. taj diverzantsko-izviđački odred je bio okosnica za formiranje manevarskog bataljona koji je bio sastavljen od diverzantskog odreda i svih protivoklopnih četa iz svih motorizovanih bataljona. I znači mi smo uvijek imali spreman jedan bataljon da za borbena dejstva, napad na ofanzivna borbena dejstva u zoni odgovornosti armije Bosne i Hercegovine.
Početkom augusta 1994. godine, jedinice brigade učestvuju u oslobađanju značajnog prostora u širem rejonu Nišićke visoravni. A iste godine, krajem oktobra, uspješno je sprovedena vrlo složena operacija s ciljem oslobađanja Hojte, Ljuljove stijene, Javorka, Lisičije glave, Bijelih voda, Kočarina i Šiljka. To su objekti koji smo mi uzeli bez gubitaka i to je po meni jedna od najbriljantnijih akcija koje smo proveli van zone odgovornosti. Mi smo bili svjesni, pravac napada koji smo dobili je bila Golet. Tako da svaki frontalni napad je bio isključen, jer tu su šanse bile minimalne za bilo kakav uspjeh, pa smo se odlučili na infiltraciju, odnosno ubacivanje naših snaga u njihovu pozadinu. 3 do 4 km u dubinu, na vrhu Hojte smo ubacili snage, čine oko 180 ljudi tokom noći. Ujutro, u ranim jutarnjim satima, otpočela su borbena dejstva. Radilo se o akciji koja je bila širih razmjera, dakle, u organizaciji prvog korpusa, tako da je više brigada učestvovalo desno od nas. Lijevo nismo imali susjede. Oslobodili smo površinu oko 19 kvadratnih kilometara. A nismo imali čak ni jednog ranjenog osim kasnije u povratku sa Hojte, kad je došlo do smjene jedinica. Dakle, bez gubitaka smo ovladali tim prostorom. Meni posebno što se dopalo, što su ostavili nam dosta artiljerije pa smo im to vraćali, pošto nam nije trebalo to. Što se tiče ovih uspjeha, sama akcija je pokazala naš uspjeh, a karakteristike neke posebno koje su nas sviju iznenadile. Većina minskih polja, bilo je po 3 reda i uspjeli smo to sve skupa odraditi, tako da nije bilo prepreke za nas, ani dalje. Posljednje ispaljene žulje, čitava linija od 500 metara se povuče, to mislim, a ukopana linija, žovovi sve, nije slabi su borci tu. Ovo je bila jedna od koordiniranih akcija koja je na kraju dala svoje uspjehe i svoje rezultate. Sa diverzantskim odredom 4. brigadom mi idemo dalje. Šta se desilo? Znači, mi smo u jurišu, da kažem, u jurišu smo zauzeli i Kotu i Bajtu. Oni su se razbježali da mi ni sami ne znamo gdje. Očistili smo teren, zauzeli smo, nismo htjeli da se javljamo, ono što sam rekao, na telefon, da ne bi znali da su naše snage zauzele Hojtu, i to je bila jedina i ključna prednost naših jedinica, da očuvamo taj srt Musino brdo Hojta i da pružimo potporu na taj način snagama s prednje strane, da ne dođe pomoć, da se ne navode granate na naše borce koji napadaju na prve linije, i samim tim stvorena je pretpostavka za uspješno izvršavanje zadatka svih ostalih jedinica prvog korpusa. Naš manevarski bataljon imao zadatak da u sastavu te operacije izvede jedan veoma smion i onako veoma, veoma hrabar zadatak. Naime, jedinice u sastavu 4. motorizovane brigade, bošnjačke prve slavne, dijelovi 5. i 9. motorizovane brigade, kao i dijelovi 1. muslimanske brigade, su imali zadatak da sa čela u pravcu Hojte, Borikovca, Bijele Lijeske, Šljemena i Lišćije glave napadnu agresora sa, mi im tu vojci rekli, sa čela, odnosno na prednji kraj neprijatelja. A naš zadatak je bio da u sastav veličine našeg bataljona i pojačan sa jednim vodom iz 1. slavne i jednim vodom iz 9. brske prođemo kroz neprijateljsku liniju, znači kroz borbeni raspored neprijatelja, i uđemo u njihovu pozadinu i uništimo neprijateljsku artiljeriju i tenkove. Naše jedinice su već uveliko krenule, čuli smo mi detonacije i borbu, naravno, i sve ostale. Zbog onoga što su naše jedinice ostvarile, znači na prednjem kraju pomirile su neprijatelja, razbile su neprijateljsku liniju, došlo je po mom mišljenju, a tako je bilo, do pregrupisavanja neprijateljskih snaga. Oni su svoje tenkove i haubice pokrenuli tražeći bolji položaj. Međutim, nisu računali da će naići na nas, jer to je bila njihova slobodna teritorija, to je bilo u neposrednoj blizini ovoga Trnova. U tom momentu kad smo mi došli na tu škarpu iznad puta, nas je bilo možda u grupi nekih možda 15-ak.
ostali dio kolone je bio iza nas raspoređen u nekih 200 do 300 metara. U tom momentu prolazi samotka koju vidimo na nekih možda 50 metara. Mi gdje smo postavili bili tu zasjedu, to je tako mjesto bilo, znači kad bi neko u nekim udžbenicima govorio kako treba izvesti zasjedu, na koji način izvesti to, mislim da ne bi bolje i postavio i obizbijedio to mjesto. Kad kažu u svakoj nesreći ima je sreće, u momentu kad je samotka prolazila ispod samih nas, na nekih možda 15, 20 metara, nema više, iz pravca Trnova nailazi Dajc, sjećam se ko sad, 5500 pisalo na haubi, imao je na blatobranima žice, kugle su, ko sad te kugle, i danas su mi na pameti kugle na onim odbojnicima. I oni, kako se mimo ilaze ispod nas, ne mogu ono u hodu da se mimo iđu, nego su stali. Kako su oni stali? Jedan od nas je rekao samo tekbir i nastao je haos. Mi smo u tom momentu sletli na cestu. Čupo je naredio da jedan dio nas ode ispod puta kako bi nam bok obezbijedio, da nam ne bi slučajno snage iz pravca Trnova mogle da nas ugroze. U tom momentu samotka, kamion pun MTS-a. Jedan od mojih boraca se popeo na kamion i znao je da sam ja uvijek volio tu 84-ku. Popeo se, kaže, komandire, ovo je za tebe. 84-ka nova. Kundak, znači, kao med žut. Dostavio mi je, skinuo mi je kako skida sa kamiona, ja moju automatsku pušku stavljam na leđa. Imao sam zolju na leđima i uzimam tu 84-ku. I mogu reći da sam u toj operaciji preko 5000 metaka iz nje ispalio. I tako, dva tenka, pa transporter, pa tri kamiona, pa ponovo transporter, između ostalog. U toj koloni smo imali prvo samotku, kamion, imali smo 4 tenka i 1 transporter. Naš primarni cilj, naš pravi zadatak je bio da uništimo ovu artiljeriju, znači ne da je zarobimo. Međutim, zahvaljujući našim susjedima, našim suborcima i našim prijateljima i braći iz drugih brigada, zahvaljujući njihovom, evo konkretno ovdje se radi o 4. Viteškoj i njihovom uspjehu, mi smo imali također naš uspjeh je bio puno veći jer su iza naših leđa oslobođena teritorija, popravljene su ceste, mostovi i stvoren je način i uslovi da mi ovu zarobljenu tehniku izvučemo. Nakon pada četničke linije 29. oktobra na Hojto, kroz borbeni raspored snaga 1. Bošnjačke brigade u rejon Predavice preko Kamenitog brda, kao pojačanje uvode se dva voda vojne policije i jedan vod iz protivoklopne četiri 3. Motorizovanog bataljona. Zatim jedinice brigade ovladavaju Ljuljovom stijenom, Katunom, Javorkom i dijelom Kočarina, a drugog dana oslobađaju Kočarin, Lisičiju glavu i Šiljak. Bila je to nesumnjivo jedna od najsmjelijih operacija koje su u toku rata provele jedinice prvog korpusa, prilikom koje je oslobođena značajna teritorija, a neprijatelju naneseni teški gubici, te je zaplijenjena velika količina naoružanja, uključujući i 7 tenkova T-55. U nastavku operacija prvog korpusa za oslobađanje Igmana i Bjelašnice, sredinom decembra 1994. manevarske snage brigade oslobodile su širi rejon Donje Grkarice, Brezove glave i Presjenice, čime su stvorene pretpostavke za dalje napredovanje snaga prvog korpusa. Nakon niza bitaka u matičnoj zoni brigade i oslobađanja novih teritorija, posebno u rejonu Famosa, poljoprivrednog dobra Butmir, Instituta te Padina Igmana, brigada niže ratne pobjede i sljedeće godine. Manevarske snage u sadejstvu sa jedinicama prvog korpusa 5. juna 1995. godine ovladale su objektom Lupoč. Upravo je sa ovog objekta neprijatelj vatrom iz protivavionskih oruđa držao pod kontrolom prostor za slijetanje helikoptera Armije Republike Bosne i Hercegovine, koji je korišten za logisticiranje naših snaga angažovanih na platou Treskavice. U ljeto 1995. godine pokrenuta je i nova operacija za deblokadu Sarajeva, kodnog naziva T, gdje jedinice brigade, koje su tada bile u sastavu 14. divizije, bilježe nove ratne uspjehe. Mi smo borci 4. brigade.
Pobjeda će naša biti, mi smo borci Vidine brigade. Posebno bi istakao 95. godinu kada smo uzeli Strajište, gdje smo zarobili samohodku, nekoliko pamova, nekoliko patova, hiljade i hiljade municije i drugih sredstava. Vojnici često čine herojska djela. To se zaboravlja. Samo u rijetkim prilikama se čuje van vojske. Ponosan sam što imam priliku odati priznanje borcima 4. Viteške motorizovane brigade. Izuzetno cijenim to što ste se našli tamo i pomogli diplomatama američke delegacije. Vaša brza akcija i izvanredno vršenje dužnosti bilo je od ključne važnosti za evakuaciju nastradalih Amerikanaca. U ime Sjedinjenih Američkih Država i u svoje osobno ime još jedanput vam hvala. Rekao je komandant južnog krila NATO-a, general američke vojske Wesley Clark, prilikom dodjele medalja za vojničke zasluge pripadnicima brigade koji su, žrtvujući svoje živote, učestvovali u spašavanju američkih diplomata. Vojnici Biljana Rakić, Džeko Šabotić, Vesil Ibrahimović, Dervo Gađo, Kolar Hamid i Salih Kereš odlikovani su zbog humanog dijela pružanja pomoći Amerikancima Josephu Kruzelu, Robertu Frejžeru, Samuelu Nelsonu Drewu te francuskom vojniku Stefanu Raulu. Tog 19. augusta 1995. godine diplomate iz kabineta Richarda Holbrooka, specijalnog izaslanika tadašnjeg predsjednika Sjedinjenih Američkih Država Billa Clintona i francuski vojnik stradali su na Igmanskom putu, vraćajući se u Sarajevo nakon obavljene mirovne misije. Posljednja bitka koju je vodila brigada na Bjelašničko-Treskavičkom platou u oktobru 1995. ostaće upamćena kao velika pobjeda nad neprijateljem, a tada je oslobođeno brdo Hum, nadomak Trnova. Svjesni značaja ovog objekta, a uslijed teških gubitaka koje su pretrpjeli prilikom bježanja sa Huma, četnici koriste sva artiljerijska oruđa koja su imali na raspolaganju, pa čak i modifikovane aviobombe. Međutim, i pored gubitaka, naše snage uspijevaju zadržati ovaj objekat. Zadnja akcija koja je provedena na Treskavici, to je akcija koju je izvršila naša brigada za uzimanjem Huma. To je 9.10. ako se dobro sjećam. To je dan kada je rahmetli Zajim Imamović, komandant divizije, poginuo. U novembru 1995. godine formirana je laka pješadijska brigada jačine oko 1100 boraca, sastavljena od najelitnijih jedinica 104. Viteške i 1. Bošnjačke brigade, koja se pod komandom Mirsada Šabotića upućuje na Bihaćko ratište s ciljem pomoći jedinicama 5. Korpusa u konsolidaciji linija fronta i nastavku operacija u pravcu Banja Luke, Prijedora i Bosanskog Novog. Jedinica je bez gubitaka provela na frontu 35 dana u širem rejonu sela Rapuša kod Bosanske Krupe, a povratak u Sarajevo izvršen je 22. decembra 1995. godine. O svakoj jedinici brigade, o svakom pripadniku brigade, mogao bi se napraviti poseban film, jer svako od njih je u odbranu ove zemlje uložio ono najvrijednije što ima, a to je život. Krasila ih je složnost, hrabrost i odlučnost da ovi prostori ni po koju cijenu ne smiju pasti u ruke neprijatelju. A za uspjehe postignute u vođenju oružane borbe, zaštiti civilnog stanovništva i odbrani slobodne teritorije Bosne i Hercegovine, Predsjedništvo Republike Bosne i Hercegovine je 4. motorizovanoj brigadi dodijelilo najveće kolektivno ratno priznanje u armiji Republike Bosne i Hercegovine. Počasni naziv Viteška. Gospodine predsjedniku, specijalni stroj jedinica 4. motorizovane brigade je spreman za vašu flotu. Reportira načelnik štaba Šabac Mirsad. Dragi vojnici, pozdrav domovini! Nisam došao da držim duge govore. Jutro dolazeći u Hrasnicu, otišao sam na mezarje i proučio Fatihu. Gore, za trenutak sam zastao nad onim humkama nad kojima je narasla prva trava, a neke su još svježe.
za trenutak sa tugom i sa poštovanjem, jer pod tim bunkama leže najbolji među nama. Nažalost, najbolji su otišli. Došao sam da pozdravim vas i da vam čestitam. Vama koji ste ponos ovog naroda, vama koji ste ostali postojani, hrabro na ovom ključnom i jednom od najtvrđijih mjesta u Bosni i Hercegovini. Svako ko zna nešto o vojsci i o situaciji našoj, zna šta znači Hrasnica za Sarajevo, pa i za Bosnu i Hercegovinu. Vi ste tu ostali postojani. Došao sam da poručim nešto i našim neprijateljima, upravo jučer, kada su napali onaj konvoj, misleći da je to naš konvoj, da im kažem da ih se ne bojimo. Brojno stanje brigade iznosilo je od 5,5 do 6300 boraca, od toga oko 600 žena. 33 pripadnika brigade su odlikovana ratnim priznanjem Zlatni Ljiljan, od toga 11 posthumno, a 3 pripadnika brigade odlikovana su visokim ratnim priznanjem Orden, od toga 1 posthumno. U rovovima, rame uz rame, stajali su onako kako su i stotinama godina živjeli na ovim prostorima, čineći čvrstu i nepobjedivu 4. Vitešku brigadu, u kojoj je svaki pripadnik davao maksimum od sebe u izvršavanju zadataka. Vjerujući jedni drugima, zajedno su i ginuli potpuno sigurni u sretniju budućnost. Brigada je u toku rata imala 425 šehida i poginulih boraca. Od toga 14 žena. Među poginulima je najviše Bošnjaka, potom Hrvata, zatim Srba, Albanaca, Mađara i Roma. Ukupno je registrovano 1623 ranjavanja. U taj broj spadaju i oni koji su ranjeni 2 i više puta. Mada je formalno brigada formirana 5. novembra 1992. godine, 3 su ključna događaja koja su uticala na to da se dan brigade obilježava 28. jula. 28. jula 1992. Fikret Prevljak je postavljen za komandanta brigade. 28. jula 1993. na Golom brdu su poginuli Emir Bogunić Charlie, sestre Samira i Mevlida Elčić i Džemail Bulbul. 28. jula 1994. brigada dobija najveće ratno priznanje, Viteška. Danas, borci koji su čuvali i sačuvali kapiju grada, s ponosom ističu da su se herojski upustili u okršaj protiv nadmoćnijeg neprijatelja. Za svoju čast, dostojanstvo i domovinu prolili su krv, izgubili dijelove tijela i na taj način stvorili pretpostavke da buduće generacije na ovim prostorima žive u slobodi i dostojanstvu. U sklopu združenih operacija jedinica Prvog korpusa i Armije Republike Bosne i Hercegovine, tokom perioda rata i agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu, 4. Viteška je ostvarila uspješnu saradnju i sadejstvo u borbenim aktivnostima sa komandama i jedinicama Armije Republike Bosne i Hercegovine kao što su Crni Labudovi, odred Zulfikar, jedinica Muderis, odred Šeher, združeni bataljon Igman, jedinice Ministarstva unutrašnjih poslova i Liđa, Hadžići i Trnovo, Vojnica, Konjic, specijalna jedinica MUPA Republike Bosne i Hercegovine, odred Lasta, zatim 1. Bošnjačka brdska brigada, Fočanska brigada, 9. brdska brigada, 5. motorizovana brigada, 102. motorizovana brigada, 1. slavna 111. Viteška brigada, 2. Viteška brigada, 2. samostalni bataljon 1. korpusa, Hrvatska brigada Kralj Tvrtko i drugim jedinicama Armije Republike Bosne i Hercegovine. Da smo ostali opet jedinstveni, normalni ljudi, prvo normalni ljudi, jedinstveni, nije nas problem uopće sada opet sastaviti. Mi smo uspjeli od 1992. godine pa do kraja rata da napravimo neraskidiv spoj vojske i naroda. Na ovim prostorima vi kad hodate ulicom, niste mogli da sretnete vojnika i da ga razlikujete od civila. Jednostavno, svi su bili vojnici, a i svi su bili narod. Kad vojnik krene iz kuće na liniju,
Njega prati njegov brat koji isto je tako u vojsci, prati ga njegov otac koji isto je tako u vojsci, prati ga njegova majka koja isto je tako bila spremna u svakom trenutku da se na određeni način i ona stavi na raspolaganje odbrani ovih prostora. Jednostavno, spoj naroda i vojske na ovim prostorima od početka do kraja rata je bio neraskidiv i samo taj spoj je obezbijedio da ovaj prostor ne padne. Imam veliku odgovornost da predstavim 600 žena koje su bile pripadnice armije BiH i još hiljade drugih koje su indirektno bile pripadnice armije, a bez kojih ova armija ne bi ni opstala. Kad kažeš žena, misliš žena u kući. Međutim, bila je žena i u rovu i u kuhinji vojničkoj i u ambulanti sanitetskoj i za mašinom šijući uniforme. Sve je to žena. I plakale smo, i smijale smo se, i tugovale, i rađale, i kuhale pite i naslene linije. I onda se vraćale kući i čekale, hoće li se otvoriti avlijska vrata i hoće li se pomoći njihov najmiliji. Dobro nam došli, svi gosti, dobro nam došlo naš dragi predsjednici. Imam nekog samo riječi, ne kažem. Ja sam jedna Markač, koja sam dobila sina i govorim u ime majki i očeva, braće, sestara, supruga i dječice šehida. Hoćete vam kažem da imamo divnu omladinu, da imamo hrabre sinove. Imamo, hvala Bogu, i hrabre majke. Mi smo onako izgubili nešto draže od života. To samo Allah Dželešanu može dati zdravo. Ali nam nije žao što smo ih pogubili. Normalno ostaje nam tuga i praznina u duši. Ali nam nije žao. Ponosni smo, gorde smo, što smo imali takve činove, što smo rodili godine. I što smo znali na kojem su se putu morali. Znači, na lavom putu, istinitom putu, pravednom putu, poštenom putu. Poštena su života pogubili. I ponosno želimo. Želim da vam kažem još nešto. Ovi ovdje Ljiljani svi, mi smo izgubili sinove. Ali nismo, vidite ovi sinova. Oni su popunali ta naša prazna mjesta. Mi vidimo u svakom Ljiljani svog sina, izgubljenog sina. Pa tako vidimo lik i sina svoga. I sretni smo što imamo takvu muče. Pravno. Dobro djeci što smo porodili u odbojnici. I još nešto. Imamo, hvala Bogu, dobro komadanta. Ja mu sam uvijek pomraćan za sine moje, drugačije ga i ne računam. Ne mogu da osjećam drugačije. To je dobar. I drug, i komadan, i vođa. Prijatelj, ti, kako god hoće. Sve nešto naj. Kad bi mene neko pitao za neku tajnu ratnu, ja je maltene i nemam, jer ja sam to dijelio sa svojim, da kažem, komandom, sa svojim borcima. I nakon, znači, prošli 21 godine, kad se sjetim toga, mislim
da možda takve ratnike i takve borce s takvim narodom ovdje biti, ja sam ponosan. Ponosan sam iz još jednog razloga što i poslije toliko godina koje su prošle, mi i dan danas smo zajedno. Došao na to ili ne došao, Armija Republike Bosne i Hercegovine ostaje garant opstojnosti ove zemlje. Vitezovi iz Hrasnice svoje viteško ime stekli su braneći Iliđanske prostore. Ovi čuvari kapija Sarajeva borili su se na Igmanu, Kotorcu, Famosu, Treskevici. Oslobodili su nedavno Lupoč. Ekskluzivni materijal koji vam emitujemo dovoljno govori i upozorava sam za sebe. Bez komentara.